jedno obraćanje. Neću glasati ni za koga. Svi su isti. Moj glas ništa ne vrijedi. Ma neću ni izaći na izbore. Sigurno i ovaj put, kao i prošlih izbora, čujete iste poruke da ne treba izaći na izbore. Sada je postalo moderno ne glasati. Gdje god nađe se nekoliko ljudi da razgovara o politici, i ako jedan kaže neću na izbore, svi odmah za njim, neću ni ja. Ko pametan je. Ako neko kaže da će izaći, svi ostali, ma gdje ćeš, za koga, niko ne valja. Moderluk neizlaska na izbore je programiran od strane vladajućih stranaka i režimskih medija kako bi otjerali obespravljene, nezadovoljne radnike, penzionere, nezaposlene, boračku populaciju od izbora. Kako ne bi glasali, njima treba da ne glasate. Jer prema izvještaju nevladnih organizacija, 25.000 u administraciji je zaposleno putem stranaka. Njihove porodice je već 100.000. Komšije, prijatelji, rođaci. Pola miliona birača imaju vladajuće stranke koje će izaći na izbore i glasati za sebe. Cilj je da vi ne glasate protiv njih, da se ne suprotstavite njihovoj biračkoj mašini, da bi oni opet vladali i da bi vladali isti. Iz tog razloga, vaša dužnost je prema vama, prijateljima vašim, porodicama, vašoj djeci, boljoj sadašnjosti i nekada, nadamo se, boljoj budućnosti, izaći i suprotstaviti se glasanjem protiv nemoralnih vladajućih stranaka. Jer ako ne glasate, ako ostanete kod kuće ili eventualno izađete pa prekrižite glasački listić, vi ste glasali indirektno za vladajuće stranke, niste se suprotstavili njima. Nismo svi isti, BOS je radio, maksimalno, ali bili smo pod embargom. Od 2006. na javnom RTV servisu, BHT-u, FTV-u, nismo imali ni 10 sekundi predstavljanja između izbora. Ne postojimo. Boje nas se. Boje se istine. Boje se onoga što prezentiramo i radimo. Postojimo na RTV 7, RTV TK, Dosjeba, Objektivno 2 i još nekoliko portala. Tu smo prezentirali svoj stav. Način djelovanja BOS-a je drugačiji od ostalih. Mi se ne stidimo što smo vlast. Nismo bježali u februarskim protestima od građana. Bio sam direktno u masi 7. februara od 10.000 ljudi. Razgovarao s njima. Bio pred zgradom vlade. Govorio sa građanima. Prethodno su kamenovali policajce. Niko mi ništa nije uradio. To je legitimitet i obaveza da izađem i kandidujem se za skupštinu Tuzlanskog kantona. Odatle naravno mogu ići u Dom naroda također biti u obje funkcije pokrivati i kantonalnu i federalnu nadležnost. BOS je radio i dokaz za to je BOS-BA, web stranica BOS-a. Dokaz je opština Tuzla. Tu smo u vlasti. Natjerali smo ih da rade. Program rada za prošlu godinu definiše od 83 tačke koje smo trebali napraviti, da bi bili odlični, napravili smo 622. Vijeće radi nenormalno, maksimalno interesu građana. Imamo saradnju izvršne zakonodavne vlasti, pozicije opozicije. Brojne odluke smo donijeli koje se tiču građana i kantona, i federacije, i države, odnosno prijedloge odluka kako oni trebaju da rade. To želimo prenijeti na sve nivoje. Prvenstveno sada na Skupštinu Tuzlanskog kantona je kanton natjerati sve da rade kako bi se zaštitili građani, kako bi najmnogobrojniji kanton dobio ono što zaslužuje. Iz tog razloga, obaveza svih vas jeste da pozovete svoje komšije, prijatelje, rođake, da izađete na izbore i pokažete da imate snage suprotstaviti se kao što ste to uradili na februarskim protestima. Protest na izborima, glasanjem protiv nemoralne vlasti, jači je nego protesti na ulici. Protesti na ulici udaljuju čak i investicije. Stranci neće da ulažu ako je nesigurna politička atmosfera. Zato revolt mora biti iskazan sada kroz proteste, izaći na izbore, glasati protiv nemoralne vlasti, suprotstaviti se na način da pokažemo političkim strankama i da pokažete političkim strankama da se moraju boriti za građane, da se moraju bojati građana. Ako sada kaznite političke raznorazne nemoralne stranke, oni koji budu dolazili i koji budu ušli sada u vlast, bojat će se građana. To je jedini način da možemo imati adekvatnu državu koja će se brinuti za sva prava građana, koja će biti s ovome što mi radimo u općinskom vijeću kao vlast odgovorna prema interesima građana. I zato pozivam vas. Izađite na izbore, izborite se, glasajte za BOS. Neposredno